A svake godine na putevima širom sveta više od milion ljudi izgubi život u saobraćajnim nesrećama. Dakle, prema nekim procenama, svake 24. sekunde jedna osoba tako umre. Smrtni ishodi su sve češći, a koji su uzroci? Ovog popodneva pitamo saobraćajnog inženjera Nedžeta Halilija. Gospodine Halilji, dobar dan i dobrodošli popodne. Dobar dan, dobro vas našao. Eto, nažalost, sve je više saobraćajnih nezgoda i na putevima Kosova. Pa iz vašeg ugla, šta je najveći uzrok? Uzrok najveći je problem što vozači ne poštuju pravila u saobraćaju, odnosno koriste veće brzine za kretanje vozila. Nepoštovanje, dakle, saobraćajnih propisa, neprilagođena brzina, ali eto, možda i korišćenje mobilnih telefona tokom vožnje. Korišćenje mobilnih telefona i što ne upotrebljavaju sigurnosne pojaseve na vozilo. Tako je, veoma mali broj vozača kao i suvozača koristi sigurnosne pojaseve tokom vožnje. Kazne su zato propisane, ali da li se često izriču? Ne izriče se. Na Kosovu vrlo slabo se to primenjuje. Međutim, u okolnim državama vrlo su strogi. Vrlo su strogi. Međutim, na Kosovu to ne obraćaju dovoljnu pažnju na tome, pogotovo saobraćajna policija. Oni su nadležni. Smatrate da bi saobraćajna policija možda trebala da pojača svoje kontrole na putevima? Svakako, svakako. Kad bi bila saobraćajna policija što češće na putevima, saobraćajne nezgode bi bile puno manje. Samo poslednjih mjesec dana zabeležen je veliki broj saobraćajnih nezgoda na putevima. Nažalost, ishod je bio katastrofalan. Da, jeste, jer je došli su nam ovi ljudi koji su nam u inostranstvu i oni mahom dolaze sa vozilima koji su jako kapaciteta, velike jačine. I onda oni ne prilagođavaju brzinu kretanja. I zbog neprilagođene brzine kretanja na putu dolaze do saobraćajne nezgode. Umor i koncentracija također imaju veliku ulogu. Svaki vozač prije nego što treba da upotrebi vozila, da posmatra sebe da nije umoran. On treba da bude potpuno odmoran da bi upravljao vozilom. Na putevima Kosova je također svakodnevno sve veći broj vozila. Danas mnogi upravljaju vozilom, čak i mnogo mladih ljudi. Da, sad kod nas obično ljudi čim napune 18 godine, bilo da se radi o muškom ili o ženskom svetu, insistiraju da imaju saobraćajnu nezgodu. Tako da je veliki broj na putu je mladi vozača. Imate li savjet za instruktore vožnje? Što se tiče savjeta, ja bih preporučio da pažljivo voze, da na vreme pogledaju situaciju na putu i ne prekoračuju dozvoljene brzinu na putu. A sami vozači treba što laganije da voze, jer oni nisu toliko sposobni, nemaju dovoljnu veštinu za upravljanje vozilom. A kako ocenjujete uslove na putevima Kosova? Što se tiče uslova putova, nisu dobre. Šta je problem? Problem je saobraćajna signalizacija nije ponovljena. Pogledajte put. Autoput, Besinje, Priština, Prizren, Vrmica. Saobraćajna signalizacija, horizontalna katastrofa. Što se tiče kod odbojnika, ne postoji mačje oči. Pokradeni, nisu ponovljeni. Tako da noću, pogotovo noću, je to vrlo otežano i rizično za saobraćaj. Na mnogim mestima nedostaju i semafori. Da. Još jednom da vam kažem za autoput. Mi na autoputu za Prizren i Albaniju imamo 9 izlaska i 9 ulaska. Na svaki izlazak i ulazak treba da bude javna rasveta. Međutim, ta javna rasveta ne funkcioniše, a tu se povećava rizik u saobraćaju. Tako je. Vožnja tokom večernjih sati je također veoma rizična. Veoma rizično. I rizično je danju. Ipak vidljivost je bolja i lakše je za intervenciju. Međutim, noću je malo teže. To je posao svakako za Ministarstvo infrastrukture. Ministarstvo za infrastrukturu. Oni su nadležni to. I plus toga,
ministarstvo treba da ima dobru saradnju sa ministarstvom unutrašnjih poslova, da bude što veći broj policajaca na putu. Bilo da se radi na regionalnim putevima, magistralnim putevima ili na autoputu. Velika je gužva na svim putevima Kosova, naročito u Prištini, koja je svakodnevno, uglavnom, glavne ulice su u kolapsu. Velika je gužva uglavnom na kružnim tokovima. Kako to komentarišete? Što se tiče kružnih tokova, vozači ponekada ne znaju da se ponašaju. Inače, tu se nalaze specifične osobine. Tačno treba da zna u koju saobraćajnu traku da se kreće. Kada je kružni tok sa dve kolovozne trake, odnosno kad je sa tri kolovozne trake. Kada su tri kolovozne trake, malo problematičnije. Tako da vozači trebaju da budu vrlo pažljivi. Također veliki su problemi jednosmerne ulice. Da, jedno ljudi ne poštuju saobraćajni znak. Ne poštuju saobraćajni znak. Inače u Prištini imamo dovoljni broj ulica koje su jednosmerne. One su, naravno, uske i neizvodljivo je mimojići se dva vozila, ali nepoštovanje pravila, ponovo se vraćamo na početak. To je saobraćajna kultura, ne poštuju pravila. Dakle, vaša preporuka jeste svakako pojačati kontrolne mere na putevima Kosova? Svakako. Da budu što veće prisustvo saobraćajne policije, da to bude preventivno. Ne rigorozno da se kažnjavaju ljudi, nego preventivno. Da, ukoliko bi kaznili jednom, onda bi verovatno drugi put obratili pažnju da ne ponove. I da policija da upotrebi što više radara, da vrši kontrolu brzine kretanja na putu. Brzina kretanja svakako jeste jedan od gorućih problema. Da, brzina. Velika brzina tokom vožnje čak i u naseljenim mestima. Da, velike. Eto, gospodine Hljilji, šta biste vi promenili da možete da ste u prilici? Ja najprej bi vršio adekvatnu signalizaciju putne mreže Kosova, bilo da se radi o vertikalnoj ili horizontalnoj signalizaciji. Onda predložio bi povećanje broja saobraćajnih policajaca na svim našim putevima, pogotovo na regionalnim i magistralnim putevima. Regionalni putevi bez kontrole su. I zato imamo tamo saobraćajne nezgode i to sa poginulima. Moramo pomenuti i pešače. Da, i pešaci trebaju da budu vrlo obazrivi. Tačno da znaju gde ta prelaze, na pešačkom prelaze. Da prelazi i da se uvere da nema vozilo ni sa leve strane, ni sa desne strane, onda da prelazi što brže, što kraće. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama, na ovim savjetima. Neka budu pažljivo, pogotovo vozači neka budu pažljivi, a također i vozači i ljudi iz grada, iz Prištine, što manje da upotrebljavaju sopstvene automobile, neka koriste gradski javni prevoz. Tako je, gradski javni prevoz je redovan. I jeftin. Tako je, upravo ste. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, hvala što ste bili deo popodneva. Hvala i vama. A vama, poštovani gledaoci i dragi vozači, srećan put gde god da krenete i budite obazrivi.